Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav na početku još jedne emisije Školski primjer u programu Televizije Dalmacija. Dobrodošli. Evo koje smo teme izdvojili za naše ovotjedno druženje. Nakon što su nabavili robotsko pomagalo koje pomaže odraslim osobama u invalidskim kolicima da stanu na svoje noge i uz pomoć njega se kreću, udruga Vjeruj i djeluj prikuplja donacije za slično tehničko pomagalo za djecu s invaliditetom. Može se i drugačije, moto je to kojim se vode Udruga Sunce i Permakultura Dalmacija. Akcijom usitnjavanja božićnih drvaca pokazali su kako se odbačene jelke i borovi mogu iskoristiti kao materijal za ponovno korištenje, te im je tako dana sasvim nova vrijednost. Na ovaj način i djeca se uče odgovornom ekološkom ponašanju. Centar izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije provodi kampanju Prepoznaj darovitost kako bi potaknuli donošenje novih pravilnika za rad s darovitom djecom. Gradska knjižnica Kaštela objavila je niz zanimljivih natječaja, a ravnateljica knjižnice otkriva koji su najčitaniji naslovi ove sezone. Nakon što su nabavili robotsko pomagalo koje pomaže odraslim osobama u invalidskim kolicima da stanu na svoje noge i uz pomoć njega se kreću, udruga Vjeruj i djeluj prikuplja donacije za slično tehničko pomagalo za djecu s invaliditetom kojih je u udruzi 30. Do sada je različitim donacijama i humanitarnim programima prikupljeno oko 200, a nedostaje još 55.000 kuna. Za dječje korake. Tako akciju prikupljanja donacija za robotsko pomagalo nazivaju udruzi Vjeruj i djeluj. Prikupljamo što novac za Trexo robotića za najmlađe za hodanje, ostalo još 55.000 kuna. Akcija je znači, započeta 2021. godine u 7. mjesec i s obzirom na duljinu trajanja i na mjere, na koronu, na sve skupa što se događalo, ja sam sritan, skupio se skoro 200.000 kuna. Znači još nekih 50-ak i sitno 1.000 kuna ostalo za skupiti. Riječ je o sofisticiranom pomagalu za djecu koja ne mogu samostalno hodati u dobi od 2 i više godina. Dizajniran je kao pomoć mališanima s invaliditetom koji pri hodanju trebaju maksimalnu podršku. Jačaju se muskulatura i pokretljivost zglobova, a pokazao se zahvalan kod djece s cerebralnom paralizom, kod ozljeda leđne moždine, paraplegije, mišićne distrofije i ostalih stanja koja smanjuju pokretljivost donjeg dijela tijela. Proizvodi se u Americi i Kanadi. Njegova cijena za najmlađe 250.000 kuna, imaju tri veličine, još je srednja veličina, još je najveća veličina, tako kako je veći, tako je cijena ide gore. Služi za znači, dječice od 3 godine pa naviše da im probamo da ruke. Oni su mlađi i ako pati od dijagnoze spina bifida ili cerebralna, od njega se još stvarno može izvući dosta toga. Tilo se razvija do 21. godine, tako da treba pregnjevu dičicu, imamo i udruzi dosta s tim aparatom i robotom i ti roboti se jesu pokazali kao vrhunska kombinacija u neurorehabilitaciji osoba s invaliditetom. To bi nam bio ogroman korak doslovno i preneseno za naprijed. Od manjih do većih imamo i tinejdžera koji već sad razmišljaju malo zrelije od dice koja onako možda čak i grintavo dođu, odrade vježbe ili odrade to kroz igru, ali ne razumiju dugoročno. A sad tinejdžeri bi već htjeli malo nešto više, htjeli bi biti samostalniji, da mama i tata ne moraju uvijek biti tu, pa onda shvate koliko tijelo vlastito ih malo zadržava. Oni nikad neće samostalno hodat bez asistenta ili bez pridržavanja ili bez pomagala, ali im ovaj Trexo pomaže u tome da se cijelo tijelo postavi najbolje što može, i da onda oni imaju ugodu u svom vlastitom tijelu i samopouzdanje jedno, da se onda mogu samostalnije kretati u prostoru i odlijepiti se, jel, što je dugoročno nam cilj, ako ćemo gledati na jednoj većoj razini, većoj slici, da su oni što samostalniji i da ne trebaju pomoć roditelja, jer mama i tata nisu zauvijek, nažalost, i to je sve neki zalog i ulaganje za budućnost. Sličan uređaj prije nekoliko mjeseci nabavili su za odrasle osobe s invaliditetom. Pa poboljšaje se stanje u smislu toga da sad sidimo dugo vremena. I onda kad se dignemo u robota, cijeli lokomotorni sistem čovjeka radi, od cirkulacije, od izjednačavanja tlakova. Ti sad kad sidiš, znaš gdje je krv doli. Ti kad se digneš, to sve, mene čak i oznoji, ono, ispali znovu, jer probila je krv od jedan put. Zbog organa najviše.
Iako su uz ljude dobrog srca i njihove donacije prikupili različite sprave koje im omogućuju kvalitetniji život, još uvijek im nedostaju ključne stvari poput prostora. Imali smo par donacija ove godine, ljudi i poliklinike poklonili su nam isto jednog maloga mehaničkog robotića za hodanje za najmlađe. Tako da svi su već čuli, svi znaju, onda zovu na ono vjeru i djelu, radi vam to, pa javite se njima, oni će to bolje primiti nego i kod drugih grada. Tako da mi smo zadovoljni. Svakodnevne donacije su jako bitne jer znamo kako udruge postaju. Mi smo neprofitna organizacija koja ima zaposlenu Martu, jako predsjednik i ekipa iza mene, ono što ja rečem, žicamo novce. Dogovaramo donacije, sponzorske ugovore da možemo iza na kraj sa godišnjim izdacima. Znači godišnji izdaci udruge sa zaposlenjem, osiguranje robota i hladnih pogona iznosi 220.000 kuna. Po pitanju prostora i grada nismo još ništa riješili. Baš je neki dan bio natječaj za nušu kresku ambulantu, šta li će od toga biti ne znam, ali nisam na vrijeme ga skužio, tako da ga nisam ni pisa, ali jako je teško do prostora. Nama je iznimno potreban, ali 3 godine ja već molim njih ono za prostor. Unatoč svim problemima s kojima se svakodnevno bore, predsjednik udruge Vjeru i djelu ističe kako se Split polako mijenja i prilagođava i osobama s invaliditetom. Grad je prilagođen i neprilagođen. Više neprilagođen nego prilagođen, ali eto u dosluhu sa gospodom iz Banovine i videozapisima, slikavanjima, raskrsnica, mista gdje se ne možemo popeni spustiti, pa nekako tako pošaljemo im sliku, video zapis da vide gdje i odrade. Napravili su nešto, ne mogu stvarno, i zadnje 2 godine su napravili nešto, ali to je sve slabo, ono, treba što malo uprit bolje. Od svih ustanova u gradu, ja sam go bio od banki, od fine, imaju betonske rampe, tako da se uspijemo ono provući priko, a ovo još grada, centar grada je malo kritičan i okolni kvartovi poput, ne znam, Visoka, spoj sa Splitom 3, Gori Sučidar, po pitanju raskrsnica, po pitanju rampi za popese na trotoare i takve stvari. To je po meni najveći problem. Ono, uputiš se negdje i sad dođeš 500 metara tamo, ajme skale 20 cm, sad se trebaš vratiti na raskrsnicu na Visoku, spusti se na drugu stranu i prođi cijelu Vukovarsku desnom stranu, tamo se ne možeš spustiti. To su najveći problemi. Za više informacija o dječjem robotu za hodanje te načinu doniranja možete se obratiti udruzi Vjeruj i djeluj. Može se i drugačije. Moto je to kojim se vode udruga Sunce i Permakultura Dalmacija. Akcijom usitnjavanja božićnih drvaca pokazali su kako se odbačene jelke i borovi mogu iskoristiti i kao materijal za ponovno korištenje, te im je tako dana sasvim nova vrijednost. Zanimljiva reciklaža u cilju smanjenja otpada i korištenja resursa bit će i podloga za učenje djece. Na jugoistočnoj strani osnovne škole Skalice uskoro će zasjati botanički vrt mediteranskog bilja. Projekt je to udruge Sunce i Permakulture kojeg financira Agencija za mobilnost i programe EU, a u sklopu kojeg se održala i akcija sjeckanja odbačenih božićnih drvaca. Već 5., 6., 7. put imamo radnu akciju na ovome prostoru i svaki put ekipa vesela i radi se. Pa ova današnja akcija je specifična, odnosi se na ovo božićno-novogodišnje vrijeme kada se skupi jako puno tih borova, jelki koje nakon što prođu blagdani, završe na ulici, završe na deponijima, dio ih se zapravo i prikupi pa ih se ovo što mi radimo ovdje u nekakvom malom obimu zapravo samelje i ponovo koristi kao nekakav koristan bio otpad. Mi smo na današnjoj akciji zapravo htjeli primjer dati građanima da se može to iskoristiti na jedan drugi način. Danas zapravo dovršavam neke aktivnosti na ovom projektu Školski botanički vrt mediteranskog bilja, tu iza mene koji je još i dalje u stvaranju. Danas se bavimo usitnjavanjem drvaca, božićnih drvaca koji su ostali od blagdana. Njih ćemo iskoristiti za podlogu za staze za sami vrt, a osim toga radimo i vrtne gredice od greda starih koji smo dobili od jedne stare kuće koja se rušila na Marjanu i njih ćemo iskoristiti za okvir za nekakve povrće, aromatično bilje koje će na kraju krajeva biti u samom vrtu. Tijekom akcije je sasjeckano 50-ak odbačenih stabala. Kao što vidite, dosta ljudi i dalje prakticira način da kupuje otpilana božićna drvca koje su u biti najviše božićne jele. Ta drvca
imaju svoju strukturu, to je da imaju iglice i ovaj smeđi dio, što su u biti bogat ugljičnom masom. Mi ćemo konkretno odvojiti malo te iglice i zato i sa motornom pilom pilamo grane. Grane su puno bogatije ovim, što se kaže, dušičnim materijalom koji će više služiti, i s obzirom da je to kiselo, to će najviše služiti za prihranu agruma koji se nalaze na ovom terenu, dok ćemo ugljičnu masu, znači ovo od debla, nju ćemo formirati u gredicu. Ona kad se stavi u gredicu, proće neki dio dok se ona spoji, ja moram reći, sa tlom, možda će se još nadodavati nešto materijala i ona će kroz neki period biti sasvim pristojna povrtna gredica. Ovim projektom zagovara se reciklaža i smanjenje otpada. Pa ljudi nisu svjesni da će kroz koju godinu svi se odvajati, jer jednostavno doćemo do toga da nećemo imati gdje sa otpadom, da će to biti s druge strane promovirano. Više manje svi su danas upoznati s time, pitanje samo u kojem obimu i kada će zapravo početi to zbiljnije raditi. Ovo su prilike da nauče kako. Botanički vrt mediteranskog bilja bit će idealno mjesto za edukaciju učenika. Baš to kroz ovaj projekt uspijevamo ostvariti. Biće tu i kompostište, odnosno odlaganje biootpada. Učenici će moći svoj biootpad od kuće, iz škole moći iskoristiti kasnije u vrtu za biljke i za kažem povrće, voće što će biti na kraju krajeva i zasađeno. Osim toga, evo iskorištavamo sami otpad koji smo zapravo pronašli ovih dana na pored kontejnera, to su božićna drvca i njih ćemo svakako iskoristiti za vrt. Konkretno, ovaj vrt koji smo zajedno sa ekipom iz osnovne škole Udruge Sunce uspostavili je dobar poligon da se ovakve akcije organiziraju. I mi u sklopu naše udruge težimo ka tome da uspostavimo barem jedan urbani vrt u gradu Splitu u narednih godinu dana, koje će i građane uključiti u samo vrtlarstvo i sve dijelove što vrt povezuje. Botanički vrt mediteranskog bilja uskoro bi trebao poprimiti svoj finalni izgled. Vrt je već poprimio dosta već fazu stvarno kvalitetnog vrta, ima i veći ljekovito bilje, ima i stabla, i još se čekaju te povrtne gredice koje su, ajmo reći, uvijek neki ono krajnja aktivnost u samom vrtu. Kako vidite, ograđen je već. Ljudi, ovaj vrt će ljudi koristiti, znači nije zatvoren, otvoren je za sve, za druženje, za vrtne radionice, tako da, kažem, stvarno jedna suradnja škole i udruga i nadam se uskoro i građana, da bi to mogla biti stvarno jedna zatvorena priča u kojoj bi svi mogli izvući korist. Projekt je financiran u okviru EU programa Europske snage solidarnosti maksimalnim iznosom od 6888 eura. Centar izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije provodi kampanju Prepoznaj darovitost kako bi potaknuli donošenje novih pravilnika za rad s darovitom djecom, jer su trenutni zastarjeli i ne provode se u potpunosti. Psihologinja Ana Majić otkrila je s kojim se problemima susreću darovita djeca, ali i njihovi roditelji i nastavnici. U radu s darovitom djecom kao najveći problem ističe se pravilnik koji je donesen prije 30 godina, te kao takav nikada u potpunosti nije zaživio u praksi. Imate navedeno da škole trebaju provoditi identifikaciju darovitih učenika, ali u pravilniku nije navedeno tko to provodi, u kojem periodu se to provodi, recimo četvrti razred osnovne škole, drugi, šta god, i nisu recimo definirani instrumenti s kojima bi tu identifikaciju trebalo napraviti. Zatim imate problem tipa, a ako ste već identificirali na neki način darovite učenike, imate pravo napraviti im diferencirani program. Još uvijek se po pravilniku zove program, iako danas imamo kurikulume, a zakonski ne možete dobiti rješenje po kojem bi tu diferencijaciju radili. Znači, postoje nekakvi praktični problemi koji, ukoliko imate djelatnike koji žele raditi s darovitima, praktično im nedostaje način. Kampanjom Prepoznaj darovitost ne žele revoluciju obrazovanju, već da se izmjene pravilnika prilagode današnjici, te se uistinu krene provoditi u odgojno-obrazovnim ustanovama. Svi nositelji identifikacije trebao bi biti stručni suradnik psiholog, a dio škola uopće nema stručnog suradnika psihologa, tako da problema ima dosta.
On je taj koji ima u stvari instrumente, ali svakako vam treba i procjena nastavnika, procjena vršnjaka, samo procjena, gdje njemu onda treba suradnja na razini cijele škole. Trenutno oni koji rade s darovitima su nam neki entuzijastični nastavnici koji ostaju mimo svog radnog vremena, koji se bave tom djecom. Znači, ne možete reći da se do sad ništa nije radilo, ali nemamo sustavnu brigu za tu djecu. Ali imate čitave različite kategorije darovitih učenika koji, recimo, dio njih vrlo brzo nauči da nije baš pametno, postavlja puno pitanja jer se tretira kao da ometa nastavu, pa se oni pritaje. Imate one koji svu svoju energiju kad shvate da im je dosadno na nastavi, da nemaju izazove, usmjere na to da zabave razred. I onda postaju djeca s problemima u ponašanju, a u pozadini toga stoji njihova dosada, a ne nekakav drugi problem. Znači, najprije ih treba identificirati. Ono što uvijek naglašavamo na našim edukacijama je ako se ne mislite stvarno baviti s njima, nemojte ih ni identificirati. Prvo je potrebno prepoznati darovito dijete te obogatiti njegov program rada. Većinom se kaže bavimo se darovitim, imamo dodatnu nastavu, imamo izvanškolske aktivnosti, to je super, ali nije dovoljno. Jer oni kad sjede na redovnoj nastavi, ukoliko nemaju dodatne izazove, vrlo brzo to onda prelazi u dosadu, u to da oni u školi nemaju šta dobiti, zašto moraju raditi stvari koje im nisu zanimljive. Ono što je bitno pri planiranju rada s darovitima je da budemo svjesni da je mentorski rad jedan na jedan možda najadekvatniji način rada s njima i da im treba dati slobodu. Znači, ako s njima radite nekakav projekt, dajte njima da izaberu temu. Ako oni imaju svoje neobične strategije učenja, oni uče drugačije nego druga djeca, dozvolite im da to rade na svoj način. Pa evo, mi se sada nadamo da će se prepoznat potreba. Nije da inicijative nisu postojale. U međuvremenu od postojanja tih pravilnika izrađeni su nacrti novih pravilnika, ali nisu usvojeni do kraja. Tako da stvarno mislim da tu sad nema nekog previše posla, nego po ovim postojećim prijedlozima izraditi jedan koji je u skladu sa trenutnim stanjem u odgoju i obrazovanju i s ovim reformama i krenuti u primjenu. Jer ovo što se radi sporadično, jednostavno da postane sustav i da se prepozna da toj djeci treba dati prostor i da se za njih stvarno trebamo početi sustavno brinuti. Da bi darovito dijete razvilo potencijal, potrebna je i podrška okoline. Veliku ulogu nose roditelji koji ni ne znaju da njihovo dijete ima pravo na drugačiji pristup radu u odgojno-obrazovnim ustanovama. Znači, kad pričamo o djeci s posebnim potrebama, u odgojno-obrazovnom sustavu to su djeca s posebnim odgojno-obrazovnim potrebama. Nama je svima prva asocijacija na djecu s teškoćama. I kako je njima potrebno prilagoditi metode rada, sadržaje, tako je to potrebno i darovitoj djeci samo u onom drugom smjeru. Više poticaja, više izazova, više samostalnosti i slično. Znači, moramo uključiti sve koji su oko te djece da bi se oni u stvari razvili sve svoje potencijale, što je nekakav cilj obrazovanja. A mi svi kad govorimo o darovitoj djeci idemo s onom najstarijim mitom koji je u biti i najštetniji. Ako su tako sposobni, znači će se i sami. A neće, potrebna im je podrška okoline. Naši profesori moraju se prilagođavati svojim učenicima i moramo svi biti svjesni da u razredu imamo djecu različitih sposobnosti. Naš sustav prilagođen je prosječnom učeniku i mi moramo uvažiti kako djecu s jednog kraja spektra kojima je potrebna ova dodatna vrsta podrške, tako moramo dati priliku i darovitim učenicima za rad. Odnosno, mislim da je to dio njihovog opisa posla u startu, a da pruža nevjerovatno zadovoljstvo. Tako da ako nekome treba motivacija da bi se više bavio darovitima, oni toliko brzo reagiraju, vidite toliko brzo jednu pozitivnu reakciju, tako da mislim da to eventualno dodatno opterećenje vrlo brzo vam se vrati i vrlo brzo vidite rezultate svoga rada. Jedan od rezultata ove kampanje svakako bi trebalo biti utvrđivanje sustavnog praćenja napretka darovite djece. Da se odredi na koji način će se njima to i dokumentirati. Jer recimo ako imate škole koje rade s darovitima, oni nemaju način da to, nema dodatka svjedodžbi, nema, škole printaju vlastite nekakve nadopune svjedodžbama da bi to ta djeca mogla prenijeti u naredni sustav korak u obrazovanju. Jer nemamo tu protočnost podataka. Znači, ako imate vrtiće koje rade identifikaciju, to je podatak koji učiteljica u razrednoj nastavi ne dobije. Onda imate prelazak iz osnovne u srednju školu, nigdje ti podaci ne prate dijete.
Tako da i to treba biti jedan dio planiranja u svim ovim reformama, kako osigurati tu protočnost podataka da dijete ne mora svaki put kretati s početka. Iako se brojni izazovi nalaze ispred njih, nadaju se da će resorno ministarstvo imati sluha za promjene. E, mislim da smo stvarno zreli za tu promjenu i kome god se obratimo stvarno imamo pozitivne reakcije, evo samo se nadamo da će to stvarno proći u praksu. Moja poruka svima je da se ne boje, jer nam nastavnici često kažu nismo mi educirani za to, treba krenut, znanje će doći usput, odnosno ono što mi uvijek u centru kažemo je tko hoće naći način, ko neće naći izgovor, znači da se svi skupa prestanemo tražiti izgovore i da jednostavno krenemo, jer kažem, toliko vas oni motiviraju s tom povratnom informacijom i toliko brzo se taj napredak vidi da je stvarno šteta ne dati im priliku da stvarno razviju svoje potencijale do kraja. Centar izvrsnosti od 2016. godine radi s darovitom djecom, te u županiji gotovo 70% osnovnih škola ima osnovan tim za darovite, te se nadaju da će novi pravilnik donijeti još više mogućnosti. Gradska knjižnica Kaštela objavila je različite natječaje, među kojima su oni za kratku humorističnu priču na čakavštini, literalno likovno filmski, ali i natječaj za kaštelanske štorije. Osim poziva na prijavu, ravnateljica Gradske knjižnice Kaštela Renata Dobrić istaknula je najčitanije knjige i preporuke onih najnovijih koje su stigle u kaštelansku knjižnicu. Gradska knjižnica Kaštela godinama animira sugrađane da se okušaju u pisanju, a i ove godine pripremljeni su zanimljivi natječaji. Gradska knjižnica Kaštela ove godine raspisala natječaj kaštelanske štorije, znači literalno likovno-filmski natječaj. Evo, ovom prilikom pozivam ponovno ljude da pošalju sve svoje literarne, likovne i filmske radove na adresu natjecajkaštela@gmail.com. Kao i svake godine, evo, radove možete poslati, znači likovne radove u formatu koji vam odgovara na, također na ovu adresu koju sam rekla, i naravno poslati poštom na adresu knjižnice. Odabrat će se najbolji radovi. Radove možete poslati do 12. veljače. Nakon što najbolje radove povjerenstvo odabere, predstavit ćemo ih ponovno u virtualnoj izložbi. Ako okolnosti budu dozvoljavale, onda ćemo ih predstaviti naravno i uživo i podijeliti nagrade i priznanja i diplome kao i svih dobrih godina do sada. Jedan od natječaja vezan je uz humorističnu zbirku kratkih priča na čakavštini. Odlučili smo i natječaj Pinka Smija, koji je evo, znači nakon 2020. tiskan zbornik Pinka Smija. Također je 2021. raspisan natječaj, međutim, evo, na želju ljudi, natječaj je još malo produžen, znači radovi se mogu poslati do 1.2., znači do 1. veljače. Također, naravno, možete ih poslati na glendejbatude@gmail.com i povjerenstvo će ponovo odlučiti o najboljima, znači na čakavštini. Ovoga puta priče ne moraju biti isključivo na čakavštini. Međutim, imali smo i jednu novinu. Svi oni kojima je zgodnije mogu napisati svoju priču na hrvatskom književnom jeziku, pa ćemo mi prevesti na čakavštinu i tako ćemo je predstaviti u Večeri omaškara, koju planiramo također napraviti, naravno, kao evo i ranijih godina, kada su to okolnosti dozvoljavali. Nadamo se da će se situacija srediti i smiriti, tako da, evo, svih poziva, znači do 1. veljače možete poslati svoje humoristične priče i na čakavštini i na hrvatskom književnom jeziku, znači ili Glende i Batude, možete se prisjetiti nekih dogodovština iz vremena kad ste bili mali ili iz vremena vaših baka i djedova koji će vam oni ispričati, i nakon toga ćemo, evo, sve te najbolje priče tiskati u zborniku Pinka Smija, koji će biti predstavljen, znači i sada online, a možda i na ljeto uživo, ali vidit ćemo kako će situacija se razvijati. Osim zanimljivih natječaja u Gradskoj knjižnici Kaštela, pronašli su se i novi naslovi. Imamo golem broj novih knjiga, mogu reći, evo, i, znači svih žanrova, i beletristike, i duhovne literature, i literature za ojačavanje. Tako da, evo, možete se svi javiti na telefon ili poslati e-mail našim knjižničarkama koje će se dogovoriti s vama na koji način ćete doći do knjiga. A knjiga vam može biti dostavljena i na kućnu adresu, ističe ravnateljica Gradske knjižnice Kaštela Renata Dobrić.
Ako neko ne može, čak knjige možemo dostaviti i do njega doma, tako da evo, s nama se stvarno možete sve dogovoriti jer svi uživamo raditi sa korisnicima i u biti mi smo tu zbog korisnika. I zato i nabavljamo knjige jer ako nekome pomognemo, kaže se da je evo i smijeh i lijek, zato raspisujemo ovaj natječaj, ali knjiga liječi i dušu i srce i pomaže u ovim vremenima. Znači knjiga kao lijek i kako naša kolegica iz knjižnice kaže, Marija, ona je biblioterapeut, u biti svi smo mi tu biblioterapeuti jer knjige stvarno pomažu. Prema tome, dođite i javite se kolegicama u Gradskoj knjižnici Kaštela jer liječimo sve probleme sa knjigom koju ćemo vam preporučiti. Određeni naslov prema vašim željama može se i naručiti. Nakon Interlibera ima dosta novih naslova i sve te naslove imamo u knjižnici, znači sve novo što je izašlo, znači u svakom od odjela. Ako želite neku knjigu, a nemamo je, možete reći pa ćemo je naravno za vas nabaviti, za vas osobno. Ipak, jedan od najtraženijih naslova trenutno u Gradskoj knjižnici Kaštela je Uskočko gnjezdo. Osim toga, evo tu je knjiga koju ćemo predstaviti na posebnom jednom događanju. Uskočko gnjezdo, pobjednik natječaja za najbolji neobjavljeni hrvatski povijesni roman, Knez Trpimir, Ante Brčić i Uskočko gnjezdo. Znači, roman izuzetno zanimljiv i interesantan, koji je pisan na temelju činjenica i brojnih dokumenta koje je autor istražio. Znači, na zanimljiv način ćete saznati sve o uskocima, o Klisu i o cijelom ovom našem bazenu, znači i o Kaštelima kao koljevci hrvatske državnosti. Više informacija pronađite na online stranicama Gradske knjižnice Kaštela. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Bilo bi to sve u emisiji Školski primjer ovoga tjedna u programu Televizije Dalmacija. S vama smo ponovno i sljedeće srijede. Do tada, lijepi vam pozdrav. Thank you.